Miluj nas Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Ti se usriši, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Nevino postradalih civila i da ih Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj. Bože duhova i svakoga tela koji si smrt satro i đavola pobedio i žive svetu Tvome darovao sam, Gospode, u pokoj duše. Usnuli sluga Boži Rista, Lazara, Radomira, Dragomira, Milivoja, Radmila, Momira, Milana, Miroslava, Zorana, Rada, Toma, Goje, Dragoljuba, Momčila, Milana, Momčila, Vlatka, Nije, Draga, Matka, Nebojše, Novice, Nenada, Vidoja, Vasa, Boriše, Vlatka, Mileve, Pira, Novaka, Mila, Draga, Boška, Milosava, Mila, Milorada, u mestu svetlo, u mestu cvetlo, u mestu svežine, u mestu odmora, odasle, jer si ti vaskrsenje, život i pokoj, usnuli slugu Boži ovde postradali i spomenuti Hriste Bože naš. I tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem, presvetim, blagim i životnim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. Daj, Gospode, usnulim slugama Božim ovde spomenutim i učinim večan spomen. Vječna ja pamjat, vječna ja pamjat, vječna ja Thank you.